Dobroveče, moje ime je Nevena Dukić, a vi pratite Kraljevačku hroniku. Evo i najvažnijih vesti. U 2022. godini 14 miliona subvencije od Ministarstva rudarstva i energetike za poboljšanje energetske efikasnosti. Besplatni časovi engleskog u osnovnoj školi Dimitrije Tucović. Na gradskom trgu doček pravoslavne nove godine uz piće, iće i muziku. Novogodišnji paketići danas podeljeni deci iz Udruženja nestalih i kidnapovanih. U cilju poboljšanja energetske efikasnosti i očuvanja životne sredine u prošloj godini Ministarstvo rudarstva i energetike subvencionisalo je ukupno 10 miliona dinara za različite mere za koje su građani konkurisali na javni poziv grada. Za ugradnju solarnih panela se prijavilo 8 građana, a ukupno je za te namene usmereno 4 miliona dinara. Subvencije Ministarstva rudarstva i energetike su u prošloj godini bile usmerene na nekoliko mera. Zamenu kotlova sa čvrsto goriva na pelet, zamenu stolarije i izolaciju za postavljanje solarnih panela. Za sve mere bili su raspisani konkursi na kojima su se javljali građani koji žele da iskoriste pogodnosti subvencije, kao i privredni subjekti koji izvode radove. Tu smo imali 117 prijava građana i 74 domaćinstva smo imali novca. U tih 74 domaćinstva 66 njih će promeniti svoju fasadnu stolariju, a za sve druge mere, znači zamena kotlova, toplotna pumpa i izolacija i ostalih 8. Osim toga, malo se kasnilo sa ugovorom koji imamo s ministarstvom, a potpisanim još u 21. godini, koji se tiče instaliranja solarnih panela. Mislim da će ove nedelje biti završen obilazak terena. Ta preliminarna lista korisnika je već na sajtu grada i bit će revidirana posle obilaska terena. Prijavljenih je 12 domaćinstava, a imamo sredstva od 4 miliona, što bi bilo za nekih 8 otprilike domaćinstava, ako se računa da maksimalan iznos subvencije koje građanin može dobiti, a to je 420.000 dinara. Za izvođača radova, odnosno za postavljanje solarnih panela, izabran je jedan privredni subjekat koji se jedini prijavio na konkurs, a inače je iz Kraljeva. U narednim danima se očekuje potpisivanje ugovora između grada i građana koji su ispunili uslove konkursa. U prvih 9 dana januara iz saobraćaja u Srbiji isključeno 1535 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom alkohola, a 270 vozača zadržano u službenim prostorijama jer su upravljali vozilom sa više od 1,2 promila alkohola u krvi. Uprava saobraćajne policije sprovešće pojačanu kontrolu saobraćaja sve do 15. januara. A Udruženje nastavnika engleskog jezika ELTA uz podršku Američke ambasade već nekoliko godina u Srbiji u više gradova organizuje besplatne časove engleskog jezika za đake od 13 do 15 godina. Ovakav vid nastave u Kraljevu se organizuje od 2020. godine, a 25 đaka besplatne časove engleskog jezika ima od sada u školi Dimitrije Tucović. Do sada je kroz program besplatnih časova engleskog jezika prošlo oko 300 polaznika u Srbiji, a u Kraljevu je taj vid nastave zaživeo od 2020. godine. Jedna grupa je već prošla dvogodišnju nastavu, a druga grupa od 25 učenika iz svih kraljevačkih škola besplatne časove engleskog jezika je pohađala prve godine u gradskoj biblioteci, a od sada će se oni održavati u osnovnoj školi Dimitrije Tucović. Oni imaju mogućnost da na jedan kreativan, drugačiji način, na nešto malo drugačije od tradicionalnog školovanja u školskim klupama, dožive i američku kulturu i običaje i engleski jezik koji usvajaju kroz aktivnosti koje su prilagođene njima i koje su prosto orijentisane samo na učenički rad. Ove godine u ovo trenutno vreme raspusta, da kažemo, imamo winter intenziv sesije. To su tačnije časovi koje realizujemo tokom jedne nedelje, 4 radionice dnevno, odnosno po 6 sati. Učenici dolaze, zahvaljujemo se naravno direktorki Dragani škole Dimitrije Tucović, koja nam je izašla u susret, obezbedila nam prostor da realizujemo ove časove.
Ovaj stipendijski program pruža osnove engleskog jezika, traje 2 godine i odvija se posle školskih časova. Kroz nastavu i dodatne aktivnosti učenici imaju mogućnost da steknu uvid u američku kulturu, ali i da bolje razviju znanje engleskog jezika. Znači, dosta zato što sam naučila dosta novih stvari o drugoj kulturi koje nisam znala toliko. Dosta mi sviđa društvo, svi su veseli, onako lijepo raditi sa njima i mislim da će da mi znači podosta u daljem obrazovanju. Koliko znači učiti engleski, tako reći, kroz zabavu? Pa mislim da je efikasnije tako zato što prosto navikneš da nema nekog pritiska i ne radiš na pamet i prosto bolje zapamtiš neke stvari. Lepo je ovde, podržava nas američka ambasada, atmosfera je predivna, a radionice su uvek, puno su života, atmosfera je predivna raditi sa mojim kolegama, naravno, na ovim lekcijama. Uvek je lepo učiti kroz zabavu, jer učenje kroz zabavu je po meni najbolji vid učenja. Ja pre svega smatram da jezik generalno treba da se zna i da se uči i sve, tako da dodatni časovi engleskog nikada, da kažem, ne škode. Program je stvarno super i smatram da rad sa nastavnicima jako kreativan i opušten, da kažem, uvijek je opuštena atmosfera ovde. Čitav program Zimski časov engleskog jezika osmišljen je tako da u radionicama stvaraju svoj grad, pa smo mogli danas da vidimo kako su ovi mladi Kraljevčani prikazali mesto u kome žive. Oni svi stipendisti američke ambasade, da na osnovu učešća u ovom programu imaju i mogućnost da sutra dobiju šansu da učestvuju u nekim drugim stipendijskim programima ambasade, tako da osim znanja engleskog koje im ovde nudimo, funkcionalnog znanja, naravno imaju mogućnost da razviju i svoje socijalne veštine i sve ostale druge veštine koje su im sutra važne za izbor budućeg zanimanja i karijere. Svi učenici koji pohađaju ove časove imaju mogućnost da se druže sa svojim vršnjacima iz drugih gradova na kampu u Kušićima, a tokom izvođenja nastave sa njima predano rade 3 profesora engleskog jezika. Predstavljamo vam BioStil kolagen Tomislava Majića. BioStil kolagen izdvaja se zbog prirodnog i jedinstvenog sastava. Poručite odmah i čeka vas 50% popusta i besplatna poštarina. BioStil kolagen. Prvi pokušaj rekonstrukcije dotrajali i potpuno devastirane autobuske stanice u Kraljevu, koja već nekoliko godina ima status stajališta bez prava da naplaćuje usluge i peronizaciju, nije uspeo. Na javni konkurs za izradu projekta rekonstrukcije, adaptacije i dogradnje ovog objekta, koji je u novembru prošle godine raspisalo javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta, a za koje je iz gradskog budžeta izdvojeno 2,5 miliona dinara, nije stigla ni jedna ponuda. Zbog toga je 6. januara ove godine obustavljen ovaj postupak, ali, kako prenose novosti, Kraljevačka lokalna samouprava nije odustala od projekta, pa će uskoro biti raspisana nova javna nabavka. A grad Kraljevo i turističke organizacije Kraljevo potrudili su se da bogatim muzičkim programom na gradskom trgu organizuju doček pravoslavne nove godine. U petak 13. januara program počinje u 18 časova najpre za decu, a zatim se nastavlja pesmom Ljube Aličića. Prilikom pripreme programa za doček stare srpske nove godine mislilo se i na stariju i na mlađu generaciju, tako da se 13. uveče najpre startuje sa izuzetno zanimljivim dečijim programom pod nazivom Zimska čarolija. Jedan svetleći spektakl za decu, imaće priliku da vide toplo-hladnu pirotehniku, zatim svetleće robote, led obruče, led balerine, klovnove, džinovi na štulama i mnogo drugih atrakcija koje će im privući pažnju. Nakon toga u 20 časova nastupa Oskar Bend, od 21 čas je Ljuba Aličić i negdje pred ponoć će na binu izaći i trubači da onako još dodatno razvesele okupljene Kraljevčane. Prema meteorološkim najavama bit će neki slabiji sneg, tako da će eto kompletan doživljaj biti na centralnom gradskom trgu. Kraljevački privrednici su se postarali da ispoštuju tradiciju kuvanja vruće rakije, ali i pripreme vola na ražnju. Biće ića i pića, začinjenog dobrom muzikom, što sve obećava zanimljiv provod pod otvorenim nebom. Iz turističke organizacije Kraljevo pozvali su se sugrađane da dođu i zajednički na gradskom trgu proslave pravoslavnu novu godinu.
Ministar za brigu o selu Milan Krkobavić najavio je da će od februara krenuti novi program za seoske kuće, dodajući da će dokle god bude mladih ljudi zainteresovanih za taj program, država izdvajati sredstva. Kako je rekao, sljedeće nedelje će izaći sa predlogom pred vladu Srbije za novi program, koji će početi od februara, a očekuje da ove godine budu oko 5000 zahteva. Tokom prošle godine, kako je naveo, za 1,2 milijarde dinara iz budžeta kupljeno je u okviru programa naseljavanja mladih u selu 980 seoskih kuća. A deca čiji su članovi porodice nestali ili kidnapovani na Kosovu i Metohiji obradovala su se paketićima i Deda Mrazu, koje je za njih organizovalo humanitarno udruženje Ljubi bližnjeg svog. Novogodišnja euforija i dečija radost oko praznika ne prestaje. Tako su i mališani iz porodica čiji su članovi kidnapovani ili nestali na Kosovu i Metohiji osjetili čar novogodišnjih praznika u udruženju sa Deda Mrazom i otvaranjem poklona. Prema rečima naše sagovornice iz udruženja kidnapovanih i nestalih lica na Kosovu i Metohiji, ovo je mali znak kojim tradicionalno pokazuju da ih ne zaboravljaju. Ja bih htjela da se zahvalim gospodinu Dragiši Armušu i njegovom udruženju Ljubi bližnjeg svoga. Mi tu saradnju imamo već 20 godina, a prvenstveno nam je da našu decu iz kidnapovanih i nestalih lica obradujemo tim paketićima svake godine. Mi to ili pred Novu godinu ili ispred Božića, da naša deca ne budu zaboravljena, makar na trenutak sa takvim jednim gestom obradujemo našu decu. Donator Dragi Šarmuš također je srećan što je mogao pomoći i izazvati osmehe na licu ovih mališana. Mi smo pre svega radosni da i danas možemo da obradujemo decu i organizovali smo podelu paketića za decu preko udruženja dece kidnapovanih roditelja sa Kosova i Metohije, kancelarija u Kraljevu sa našom prijateljicom Brankicom Antić, koja to uspešno obavlja već godinama. Možemo da kažemo da je već više od 20 godina kako se bavimo tim poslom i tim projektima. I eto, opet ono što je najvažnije jeste da na ovaj način obradimo decu sa ovim paketićima koji dolaze od ovom prilikom od organizacije Blajs u Srbija, koja je registrovana ovde, a inače paketići su uvezeni iz Škotske. Na Kosovu se i dalje vodi kao nestalo 1617 lica. Među tim licima su i najmiliji dece koje su danas primila poklone. Zato je neophodno da zajednica koliko god je moguće pokaže empatiju prema ovim ljudima, kao što su to uradili iz udruženja Ljubi bližnjeg svoga. Našoj redakciji stiglo je saopštenje opšte bolnice Studenice iz Kraljeva, gde obaveštavaju sugrađanke da su zbog velikog interesovanja svi termini za screening preglede na mobilnom mamografu popunjeni. Naknadne informacije o eventualnim pregledima u februaru mesecu proslediće će polovinom januara, kada će znati da li će se boravak mobilnog mamografa u našem gradu produžiti. Mole sugrađane za razumevanje i strpljenje, jer ulažu velike napore, kako kažu, da obezbede kvalitetnu i blagovremenu zdravstvenu zaštitu, kao što je to bio slučaj prethodnih godina kada su screening pregledi na mamografu u pitanju. Radno vreme COVID ambulante Doma zdravlja Kraljevo od 22. oktobra biće izmenjeno i ambulanta će raditi od 7 do 20 časova. COVID ambulanta se nalazi u zgradi medicine rada u ulici Cara Lazara. Prema prognozi meteorologa, sutra nas očekuje umereno do potpuno oblačno vreme. Padavine se očekuju samo na severu zemlje, dok se u ostalim krajevima očekuje suvo. Vetar će biti slab promenljivog pravca, najniža temperatura kreteće se od minus 1 do plus 3 stepena, a maksimalna dnevna oko 7 stepeni. Još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. U 2022. godini 14 miliona subvencije od Ministarstva rudarstva i energetike za poboljšanje energetske efikasnosti. Besplatni časovi engleskog u osnovnoj školi Dimitrije Tucović. Na Gradskom trgu doček pravoslavne nove godine uz piće, iće i muziku.
novogodišnjih paketića danas podeljeni deci iz Udruženja nestalih i kidnapovanih. Toliko u današnjoj Kraljevačkoj hronici. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Prijatno večer.